Savez općina i gradova Federacije BiH još je prije mjesec dana reagovao i zatražio očitovanje nadležnih državnih institucija povodom prestanka mandata izabranim zvaničnicima. Potom je uslijedio dopis Uredu visokog predstavnika u BiH. Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine krajem prošle sedmice na znanje je dostavljen pisani odgovor visokog predstavnika Međunarodne zajednice u BiH Valentina Incka, upućen na dopis Saveza općina i gradova Federacije BiH, a koji se odnosi na istek četverogodišnjeg mandata općinskih i gradskih vijećnika u Federaciji BiH, kao i načelnika i gradonačelnika, izabranih na lokalnim izborima 2016. godine. Ja želim ovim putem da se zahvalim kolegama iz OHR-a, jer visoki predstavnik je poslao tumačenje da lokalni nivo ne smije stati i da se kontinuitet obezbjeđuje prije svega izabranim zvaničnicima, načelnicima i gradonačelnicima zbog održanja kontinuiteta lokalnog nivoa vlasti. Savez općina i gradova je, nadam se, dovoljno učinio što smo dobili ovakvu odluku i mislim da, kao što sam rekla, obezbjeđenje kontinuiteta vlasti na lokalnom nivou je prioritet. Načelo kontinuiteta obnašanja javne funkcije koji se primjenjuje u ovom slučaju proizilazi iz činjenice da funkcionisanje izvršne vlasti i vršenje njenih funkcija u jedinicama lokalne samouprave moraju biti neprestano osigurani. Podrazumijeva se da bi se takva vlast trebala koristiti odmjereno i obuhvatiti samo ona pitanja koja su nužna za svakodnevno funkcionisanje općinske, odnosno gradske uprave, ili za akta bez kojih bi općina, odnosno grad, bila suočena sa štetnim posljedicama, navodi se u odgovoru iz OHR-a. Za Zenica Info, Šerif Babić.